zapazila, vjerujem da jeste, vašim oku i vašim kamerama ne može ništa izmaknuti pažnje, mi smo prvu vakcinu dali u 5 do 12. Dakle, nešto na 12 sati vakcinisali smo u 5 do 12. Druga stavka je bila da su vakcinisane prvo žene. Znači, priča o vakcini bi bila priča o bosanskoj majici, žene koja radi, koja hrani svoju porodicu i hrabro ide u COVID bolnicu. Dakle, to je ova priča o Univerzitetskom kliničkom centru. I to je ono što treba da znamo. Naravno, ja sam od strane direktora zadužen da sa stručne i naučne tačke gledišta posmatram stvari kad je u pitanju COVID-19 infekcija, ja to je zdravke. Provodim redovno izvještavam direktora, on izvještava regulatorni organ ministra zdravlja tuzlanskog kantona kolegu doktora Božu Jurića i tim putem medijima. Uzimali smo sve elemente pri ovom obzir. Puno su nam pomogle informacije iz medija, jer mi do nekih informacija službenim putem nismo mogli i doći, evo i tom priliku vam se zahvaljujem. I još jednom vas molim da kad za 12 nedelja završimo materijal vakcinaciju i prve grupe uposlenika da dođete na istu ovakvu pres konferenciju, da ćemo vas počastiti jednom tortu.